Poštovana i cijenjena braćo, neka je hvala Allahu dželešanu, a salavat i selam neka su našem poslaniku Muhammedu alejhi selam, njegovom rodu i ashabima, i molimo Allaha dželešanu da nas napravi put uputi, a milošću svojom da uzviše ni Allah dželešanu naše mermune, među njima posljedice našu ulemu i šehide, milošću svojom oblasti. Amin. Poštovana braćo i drage sestre koje ćete nas slušati, bajramsko je jutro. I to bajramsko jutro Ramazanskoga bajrama. Uslijedilo nam je ovo jutro nakon mjeseca provedenoga u potrebi našoj da se Bogu dragome približimo i posebnoj prilici da to u prilici budemo učiniti. Zato danas, nakon mjesec dana, Allahove Đelešanu blagodati date u vremenu Ramazanskom, Allahu Đelešanu iskažimo zahvalnost Tvoju što nas je počastio još jednim Ramazanom i molimo danas Allaha svi zajedno da bez obzira koliko smo malo dobra uradili, da nam Allah Đelešanu i to malo barem primi u kabuli i da kod njega bude njemu drago. S druge strane, da ono od lošega što smo uradili, da nam Allah oprosti. Kad je u pitanju protekli mjesec, on je dokazom da mi možemo da budemo bolji. Nismo mi bili savršeni u proteklom mjesecu. Ni izdaleka nismo bili onakvi kakvi najbolji možemo da budemo. Nije to bilo naše najbolje izdanje, ali jeste bolje nego što inače jeste. Zato neka vam ovaj mubarek mjesec Ramazan koji nam je prethodio bude podstrekom i pokazateljem i dokazom da možemo da bolji budemo. I da takvi u svojim životima treba da nastojimo da ostanemo. Zato vas pozivam da ono dobro što se činilo, kako rekao, koliko god da ga je malo možda bilo, da se koliko toliko na tome i da je ustraje. S druge strane, u ovome mjesecu pokazali smo kroz mnogojake stvari da nam je i do drugih ljudi stalo, da nam je stalo do naših džematskih okupljanja, da nam je stalo do pomoći drugima. To su vrline i osobine samo velikih insana i plemenitih duša. Zato lijep odnos jedni spram drugih njegujmo, čuvajmo, obogaćujmo i samo ga pospješujmo, a nikako ga nemojmo uništavati i nemojmo ga od sebe otlanjati. Na koncu, ovaj Ramazanski bajram, on je vrijeme i mjesto naše nade, naše satisfakcije za ono što smo učinili i uradili. Kao što nekom najmeniku, radniku, zaposleniku, nakon urađenog ili dogovorenog posla i obavljenog posla slijedi satisfakcija u naplati tog posla, tako i nama danas slijedi nagrada kod Allaha Đelešanu koja će biti čuvana do dana sudnjega, ali koju ćemo i ja i vi kada se susretnemo sa našom budućnošću onoga svijeta naći. I naći ćemo miloštu koju smo zaslužili od ovog Ramazana, čuvanu kod naših gospodara. Zato budimo danas sretni, ispunjeni zadovoljstvom i rahatlukom što smo muslimani i što smo bili u prilici učiniti ono što nas je približilo uzvišenome Allahu Đelešanu. Na kraju, ja molim Allaha Đelešanu da nam ove bajramske dane učini sretni, veričetni, da još mnogo bajrama, Ramazana, rahatluka i blagostanja u ovim svojim kućama, na ovim svojim topracima, u ovim našim kozaračkim džematima i mi i naši potomci do sudnjega dana dočekamo. Da Allah Đelešanu očuva ovu državu, Bosnu i Hercegovinu, očuva ovaj bošnjački muslimanski narod, da uzvišeni Allah Đelešanu nas pomogne protiv nas samih, ali protiv naših dušmana. Molim Allaha Đelešanu da očuva mir i da ponudi i da prosperitet ovome narodu, kraju i državi. Amin, ja da vrati. Na kraju, ja vam svima želim čestitati ove mubarek bajramske dane sa najiskrenijim i najpotpunijim željama da vam Allah Đelešanu, odnosno da svima nama Allah Đelešanu u ovim bajramskim danima i životima našima da se ono što je najbolje i najljepše za nas, da to bude ispunjeno i našim Allahovim zadovoljstvom, srećom i rahatlukom, te da sa druge strane Allah nas zaštiti
svakoga zla. U tom pravcu neka